Saobraćajna pravila često se krše, nekada nenamerno, ali često i potpuno svesno, kao na primjer kada ne poštujete signalizaciju na putnom prelazu. Rampa je spuštena, a vozila prelaze ovde na pružnom prelazu prema selu Krupac, što predstavlja visokorizičnu situaciju u saobraćaju. Međutim, spuštena rampa na Krupačkoj kapiji nije uvek znak upozorenja da voz dolazi, već se ona spušta i ostaje u tom položaju dugo zbog kvara u sistemu za regulisanje saobraćaja, odnosno uređaju koji samostalno upravlja radom polubranika svetlosnom i zvučnom signalizacijom, svedoče oni koji tu svakodnevno prolaze. Postoji opasnost da voz ipak naiđe dok vozači drumskih vozila prolaze ubeđeni da je ponovo u pitanju kvar i da tako ugroze i svoj i tuđi život. Problem je poznat od ranije, ali nije uzet u obzir kada je 2020. obavljena rekonstrukcija prelaza uz šine i pragove. To se non stop dešava. Koliko se čeka? 15 minuta dok se ne vidi da nema voza. Dešavalo se češće, tako da je spuštena rampa. I ne smiju ljudi da prođu, čekaju, čekaju, pa prođu. Od kako je namesteno na vamo, ja sam ovde, odmah nema 50 metara, to je non stop. Da ne kažemo baš da je svaki dan, ali mnogo često. Ili se zaglavi rampa, ili neka elektronika otkaže, šta ja znam, ali eto, to je veoma često. Da li ste prijavljivali problem kao mi? Pa to je prijavljivano koliko puta već nam je do ovde došlo. Prijeve su na adresu Železnica Srbije stizale i iz gradske uprave, u kojima se ukazuje na obaveze upravljača po pitanju održavanja infrastrukture, uz podsećanje da lokalna samouprava izdvaja više od 7 miliona dinara godišnje za te namene. Mi smo više puta se obraćali i pismeno Železnici, zadnji put je bilo početkom jula meseca. Naime, naša saobraćajna služba je obišla sve putne prelaze i konstatovala ne samo ove kvarove na branicima i polubranicima, već i samo stanje putnih prelaza u smislu oštećenja one podloge koja se nalazi na samim prelazima. Mi smo sačinili fotodokumentaciju i sa jednim dopisom se obratili Železnici, podsjetili ih da su oni kao upravljači obavezni da izvrše svoje obaveze i podsjetili ih na ugovor koji grad Pirot sa javnim preduzećem Železnice Srbije ima, a koji se upravo tiče održavanja pružnih prelaza na kategorisanim i opštinskim putevima. Od njih smo dobili odgovor da će u skladu sa programom poslovanja uraditi ono što treba da se uradi. Mislimo da nije dovoljno ono što Železnice rade. Da nije dovoljno, vidi se i na drugim pružnim prelazima u Pirotu. Pojedini su potpuno neobezbeđeni i nemaju adekvatnu signalizaciju, ali ne predstavljaju izuzetak u odnosu na mnoge širom Srbije. Na sajtu Agencije za bezbednost navodi se da na mreži Železnice Srbije postoji preko 2000 prelaza puta preko pruge i da više od 20 osoba godišnje nastrada u saobraćajnim nesrećama između drumskog i železničkog vozila na putno-pružnim prelazima. Podaci o nesrećama i nezgodama svrstavaju nas u vrh liste evropskih zemalja po broju poginulih na pružnim prelazima, navodi se u istraživanju agencije iz 2017. godine.